Sindikat rudnika i termoelektrane Gacko zatražio je rešavanje važnih pitanja u tom preduzeću, u što moraju da se uključe sve institucije, a prvenstveno resorno ministarstvo i vlada Republike Srpske. Predstavnici sindikata rudnika i termoelektrane Gacko jutro su na zboru radnika istakli da traže hitan sastanak u toku ove sedmice sa resornim ministrom Petrom Đokićem i premijerom Radovanom Viškovićem, kao i upravama ove firme i elektroprivrede Republike Srpske, radi izrade akcionog plana za spasavanje gatačkog preduzeća sa konkretnim rokovima, izvorima finansiranja i preciznim zadacima.